Na član 3. amandman je podneo narodni poslanik Zvonimir Đokić. Izvolite. Zahvaljujem, predsedavajući. Poštovana ministarko sa saradnicima, poštovani narodni poslanici, član 3. Predloga zakona naglašava da smanjenje rizika od katastrofa i upravljanje vanrednim situacijama predstavlja nacionalni i lokalni prioritet, a da svako ima pravo na zaštitu bez ikakve diskriminacije. Ovo je značajno jer se katastrofe i vanredne situacije mogu dogoditi svuda i svakome. Podsjetit ću vas na neke najveće prirodne katastrofe koje su zadesile Srbiju. Najveća poplava posle one majske 2014. godine bila je 1965. godine kada se izlio Dunav, zatim 2005. godine u aprilu mesecu u centralnom Banatu, 2006. godine kada je poplavljeno 225.000 hektara. Srbija je pretrpela čak 7 velikih zemljotresa. U Lazarevcu 1992. godine magnitude 5,9, u Mionici 1998. godine magnitude 5,7, a najrazorniji je bio onaj u Kraljevu 3. novembra 2010. godine magnitude 5,4. Požari i suše su takođe često pogađali Srbiju. Najviše temperature ikad zabeležene bile su u julu 2007. godine kada je recimo u Smederevskoj Palanci zabeleženo čak 44,9 stepeni Celzijusovih, u Zaječaru 44,7 stepeni Celzijusovih i u Ćupriji 44,6 stepeni Celzijusovih. Velika suša je 2012. godine prepolovila biljnu proizvodnju u Srbiji. Najveće nevreme praćeno olujom i gradom zabeleženo je 1937. godine maja meseca u Beogradu, ali su u novije vreme oluje i grad sve češći i za sobom ostavljaju ogromne štete u poljoprivredi. Najniža temperatura u Srbiji od minus 39 stepeni Celzijusovih zabeleženo je u januaru 2006. godine u Karajukića bunarima. 2012. godine led je okovao mnoge gradove Evrope pa i delove Srbije. U 14 opština je proglašeno vanredno stanje. Pojavljivanje klizišta u Srbiji nije neuobičajeno, jer je čak 38% teritorije Srbije obeleženo kao nestabilno područje, a evidentirano je čak 35 do 36 hiljada klizišta. Zato predlažem da ovaj zakon usvojimo, jer je veoma dobar. Hvala. Hvala.